Spasilački čamci će omogućiti spasilačkom timu Šamačkog crvenog krsta da odgovori na sve izazove spašavanja ljudi u slučaju poplava. Napravljeni su takvih materijala da mogu ići u spašavanje i u urbanim dijelovima gdje su automobili i ograde, tako da ne mogu se poderati, ne mogu se uništiti kao što su gumeni čamci i garantuju sigurnost kako spasiocima, tako i onima koji su spaseni. Nadam se da neće nikada biti potrebe da budu korišteni u nekim novim poplavama, ali svakako je dobro da ih imate i da imate spasilački tim i da imate i neku sigurnost i ovdje na vodi na rijekama. Humanitarna organizacija i fondacija CUČI pomogla je Šamčanima pri saniranju posljedica od poplava, a saradnja između opštine Šamac i ove fondacije i Tajvana biće nastavljena u oblasti privrede, kulture i brige za siromašne. Saradnju u svim oblastima koje su bitni i za njih, a i za nas, a tu je svakako i privreda i društvene djelatnosti, nadam se da ćemo tu naći zajedničku riječ. A ta saradnja će prvo biti jedan socijalni program pomaganja najugroženijih porodica, a sigurno ćemo vidjeti da tu saradnju proširimo na jednom privrednom nivou, pogotovo na Tajvanu je veoma razvijena industrija recikliranja. U cilju učvršćenja odnosa između CUČI fondacije i Tajvana sa Bosnom i Hercegovinom i Republikom Srpskom, u Šamcu će uskoro početi da radi Kancelarija za koordinaciju projekata i humanitarne pomoći za ovaj region.